Želimo vam dobroveče. Na početku dnevnika OSM televizije vijesti dana. Junske penzije veće za 2,5%. Odlučeno na posebnoj sjednici vlade Republike Srpske. Boračka organizacija Republike Srpske obilježava 25 godina postojanja. Premijerka Cvijanović čestitala Savčiću 25. godišnicu borca. U Sarajevu pronađeno 5 migranata iz Iraka. Prve optužnice specijalnog suda za takozvanu OVK u septembru. Na predsjedničkim izborima u Turskoj ubjedljiva pobjeda Erdogana. Sutra oblačno sa kišom. Vlada Republike Srpske donijela je danas na 26. posebnoj sjednici održanoj u Banja Luci odluku o vanrednom usklađivanju opšteg boda i penzija. Opšti bod se vanredno usklađuje počevši od 1. juna 2018. godine, tako da se povećava za 2,5%. Potrebna sredstva za realizaciju odluke iznose oko 1.560.000 maraka mjesečno, odnosno oko 10.920.000 maraka do kraja 2018. godine. Penzije ostvarene do 31. maja 2018. godine vanredno se usklađuju počevši od 1. juna 2018. godine, tako da se povećavaju za 2,5%. Vlada Republike Srpske donijela je odluku o određivanju iznosa najniže penzije, kao i odluku o odobrenju plasmana sredstava za unapređenje materijalnog položaja boraca sa navršenih 65 godina života kroz mjesečno novčano primanje. Odluku vlade da se penzije povećaju za 2,5% danas je komentarisao i resorni ministar Milenko Savanović, koji je rekao da su navedene mjere posljedice stabilnog budžeta. I danas idemo sa odlukom za 2,5% povećanje penzija koja će odnositi se na penzije iz juna mjeseca. Dakle, to je dobro, to ohrabrije i to govori da ekonomski parametri, ekonomski pokazatelji u Republici Srpskoj su u pozitivnom trendu, to ohrabrije i naravno treba nastaviti, treba više raditi, treba bolje raditi, treba kontrole pojačati za sve one koji ne ispunjavaju svoje obaveze prema zakonu. Dakle, dobro je, to je pozitivno i mislim da je to dobra vijest i za penzionere i za sve građane Republike Srpske. Boračka organizacija Republike Srpske obilježava 25 godina postojanja. Tim povodom sutra će biti organizovan forum boraca u prostorijama Narodne skupštine Srpske, na kojem će biti više od 150 učesnika. Imajući u vidu ulogu boraca u stvaranju Republike Srpske, iz vlade poručuju da pripremaju memorandum koji će jasnije definisati status ove organizacije i riješiti brojne probleme ove kategorije. A vlada je omogućila i najnižu penziju za oko 600 demobilisanih boraca. Imajući u vidu značaj boračke populacije u stvaranju Republike Srpske, vlada je kroz zakonsku regulativu omogućila brojna prava, kaže resorni ministar Milenko Savanović. Jedan od njih je i odluka da oko 600 demobilisanih boraca koji imaju 65 godina, ali nemaju 15 godina osiguranog staža, dobijaju mjesečni iznos najniže penzije. Za ove namjene sredstva će se obezbijediti iz boračkog dodatka. Oni ljudi koji su imali određen broj godina osiguravajućeg staža uplaćen, i ako taj broj godina zbrojimo sa duplim učešćem u ratu godina koji su ti ljudi imali, i ako taj zbir je 15 i prelazi 15, a imaju 65 godina, tada će ovom odlukom ti ljudi imati mjesečno primanje u visini najniže penzije. Dakle, to po sadašnjim nekim parametrima, kad se uveća penzija junska za 2,5%, moglo bi da bude oko 187 maraka. Predsjednik Boračke organizacije Srpske Milomir Savčić naveo je da bi demobilisani borci koji će biti obuhvaćeni odlukom vlade Srpske i dalje imati mjesečni dodatak, te da bi njihova primanja trebala da ukupno iznose oko 240 maraka. Ali smo uspjeli neki 7,5 ili 8 godina da se ratnog staža, tog duplog, da se prizna, prihvati i da tih 15 godina namirimo zajedno sa 65 godina starosti. Do sad nije bilo ništa. Plus borački dodatak na mjesečnom nivou ti ljudi imaju, tako da će redovno mjesečno primanje biti nekakvih 230 ili 40 maraka.
Putem akcionih planova do sada je zaposleno više od 2000 djece poginulih boraca i ostalo je da se zaposli nešto više od 1000 njih. Boračka organizacija Republike Srpske osnovana je 27. juna 1993. godine pod nazivom Republičko udruženje učesnika rata, a sadašnji naziv je ustanovljen na Skupštini Boračke organizacije 30. juna 1996. godine u Brčkom. Predsjednica Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović uputila je čestitku predsjedniku Boračke organizacije Republike Srpske Milomiru Savčiću povodom obilježavanja 25. godišnjice osnivanja Boračke organizacije Republike Srpske. Snaga i jedinstvo koje smo pokazali u odbrambeno-otadžbinskom ratu obavezuju nas da danas, kada živimo u miru, zajednički radimo na očuvanju i jačanju položaja Srpske i njenih institucija. Očuvanje Republike Srpske i zaštita prava svih kategorija stanovništva koje su učestvovali u stvaranju Srpske ostaje trajna obaveza i opredjeljenje institucija Srpske, istakla je Cvijanović. Pripadnici Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine otkrili su 6 migranata skrivenih u kamionu koji su pregledali prilikom carinjenja robe u carinskoj ispostavi Sarajevo. Riječ je o 5 mlađih muškaraca i jednoj ženi, prema čijim riječima su u kamion ušli u Livnu tako što su rasjekli ceradu na krovu kamiona. Prema njihovim navodima dobili su informaciju da kamion prevozi robu u Italiju gdje su namjeravali da odu, saopšteno je iz Uprave za indirektno oporezivanje. O ovome je obaviještena nadležna policijska agencija koja i dalje preduzima mjere iz svoje nadležnosti. Nekoliko vlada zemalja članica Evropske unije već sedmicama upozoravaju na nove tokove izbjeglica preko nove balkanske rute. Njemački Fokus online piše da su mnogi izbjeglice zaglavljene u Bosni i Hercegovini jer je spoljna granica Evropske unije u Hrvatskoj čvrsta. Peter van der Auerart, regionalni koordinator UN-a za migracije, rekao je za Süddeutsche Zeitung da geografski postoji nova balkanska ruta preko Albanije, Crne Gore i BiH. Prema njegovim riječima, na granici Hrvatske i Bosne i Hercegovine postoji već 6400 izbjeglica koje ne mogu prići bliže svom odredištu, a to je Evropska unija. Bosna i Hercegovina je u opasnosti da postane zemlja u kojoj će migranti ostati zaglavljeni. To bi bilo fatalno za siromašnu i razorenu zemlju, iako stanovništvo zbog iskustva iz nedavnog rata želi pomoći migrantima, rekao je on. Adnan Tatarević, šef humanitarne organizacije, kaže za Süddeutsche Zeitung da bi u Bosni i Hercegovini moglo da dođe do humanitarne katastrofe. Kod nas u Republici Srpskoj se neće praviti centri za migrante, naglasio je predsjednik Srpske Milorad Dodik. Pa koliko sam vidio, i Bavarska u okviru Njemačke pravi svoj separatni program za zaštitu migranata. Mi ćemo uraditi nešto slično na osnovu njihovog iskustva i modela, rekao je Dodik. Austrijski vicekancelar Heinz Christian Strache ocijenio je da bi unutar njemački spor oko politike prema azilantima mogao da znači politički kraj kancelarke Merkel. Kritikujući politiku dobrodošlice Merkelove, Strache je naglasio da sve više ljudi u Evropi podržava stav Slobodarske partije Austrije da se migracija mora zaustaviti na spoljnim granicama Evropske unije. Neophodno je da se kaže stop i uspostave prihvatni centri izvan Evropske unije, smatra Strache. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić razgovarao je danas u Sarajevu sa direktorom za politička pitanja MUP-a Velike Britanije Richardom Moorom o samitu premijera Zapadnog Balkana koji će biti održan u okviru Berlinskog procesa 9. i 10. jula u Londonu. Zvizdić je informisao Moora da je Savjet ministara početkom juna formirao koordinacioni tim koji vrši sve potrebne tematske pripreme za kvalitetnije učešće na ovom skupu. Zvizdić je dodao da je i tema migracija u veoma kratkom roku postala aktuelna ne samo za region, već i za Evropsku uniju, saopšteno je iz Savjeta ministara. Na predstojećem samitu Zapadni Balkan plus EU8 u Londonu će pored 6 država Zapadnog Balkana učestvovati i 8 država članica Evropske unije: Njemačka, Francuska, Austrija, Italija, Slovenija, Hrvatska, Bugarska i Poljska. Policija je u privatnoj kući u selu Matuzići u federalnoj opštini Doboj Jug pronašla 2 ručna raketna bacača, 6 raketa za raketni bacač, 3 tromblonske mine, 2 ručne bombe te 1350 metaka kalibra 7,62 mm. Potvrđeno je iz Federalne uprave civilne zaštite.
Šef Odsjeka Federalne uprave civilne zaštite za uništavanje eksplozivnih sredstava Sead Vrana rekao je da su minsko-eksplozivna sredstva pronađena tokom rušenja privatne kuće i da su uništena u petak 22. juna, te najavio da će biti nastavljena pretraga ove lokacije zbog sumnje da ima još naoružanja. Član Zajedničke komisije za odbranu i bezbjednost Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Dušanka Majkić izjavila je da se uništavanje viškova municije u BiH vrši na dva načina i da nijedan od njih se ne vrši na zadovoljavajući način i naglasila da se Bosna i Hercegovina prema ovom problemu odnosi nonšalantno i nemarno. Majkićeva napominje da je do sada izdvojeno više od 10 miliona maraka od različitih međunarodnih organizacija kako bi se što prije uništili viškovi municije u Bosni i Hercegovini. Jedan dio se uništava u Glamoču i to Bosna i Hercegovina je jedina zemlja koja vrši uništavanje municije i minsko-eksplozivnih sredstava otvorenom detonacijom uz pomoć američke organizacije jedne i drugi dio se uništava u vojnom kapacitetu Trom u Doboju, gdje se to radi rastavljanje na sastavne dijelove, od koga ova zemlja bi mogla imati više koristi. I jedan i drugi postupak ne idu na zadovoljavajući način, i jedan i drugi postupak bi mogli unaprijediti, ali Bosna i Hercegovina se prilično nonšalantno i nevarno odnosi kad je taj problem u pitanju. Koliko je meni poznato, više od 10 miliona maraka je izdvojeno od različitih međunarodnih organizacija da bi se što prije uništili viškovi municije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je sa predsjednikom samoproglašenog Kosova Hašimom Tačijem u Briselu otvoreno razgovarao o mnogim pitanjima te da je dogovoreno da svi problemi moraju da budu riješeni u miru. Vučić je rekao za RTS da je dogovoreno ono što je vrlo važno za Srbe na Kosovu i Metohiji i to će, kako kaže, obje strane poštovati. Da svi problemi moraju da se riješe u miru, poštujući jedni druge i garantujući bezbjednost i sigurnost građana. Politika Srbije mora da bude mnogo odgovornija od politike koja je bila i 90. i 2000. godina. Mi moramo da sačuvamo naš narod na njegovim ognjištima, ali istovremeno ne smijemo da dopustimo da mu se dogodi tragedija koja mu se u to vreme dešavala. Bez obzira što ja znam da postoje ljudi koji uvek to podcenjuju i koji nikada nisu zadovoljni i ponekad vam se čini da radite najteži Sizifov posao dok svi normalni ljudi odmaraju, vi morate da imate teški razgovor, za to ste izabrani, to vam je težak posao ovde, ali će zato i oni koji su šovinisti da imaju primedbu jer ste izdali nečije interese, pa pri tome ne znate šta ste izdali jer smo sve to odavno izgubili, a trudite se da nešto vratite u igru. I oni drugi iz takozvanog građanskog dela koji kažu da je sve foliranje, da je sve to bedno i jadno i da se nigde ne stiže, stiže se. Bar smo obezbedili mir za naš narod i da niko ne gine. I to je, ja mislim, velika i važna tekovina. Specijalni sud za ratne zločine koje je tokom rata počinila takozvana OVK mogao bi da podnese prve optužnice u septembru ove godine, piše Prištinska štampa. Pozivajući se na nezvanične izvore, sud je već saslušao nekoliko svjedoka, prenio je UNMIK u svom dnevnom pregledu štampe. Tužioci specijalnog suda već su saslušali svjedoka u Belgiji u vezi sa ubistvima koja su se dogodila po okončanju sukoba na Kosovu i Metohiji. Kancelarija tužioca specijalnog suda za zločine takozvane OVK odbila je da komentariše ove navode, navode mediji. Ministarka za evropske integracije Srbije Jadranka Joksimović predvodi danas u Luksemburgu delegaciju Srbije na 8. međuvladinoj konferenciji na kojoj će biti otvorena dva poglavlja o pregovorima Srbije i članstvu u Evropskoj uniji. Vlada Srbije saopštila da je riječ o poglavlju 33 koje se odnosi na financijske i budžetske odredbe i poglavlje broj 13 o ribarstvu. U Luksemburgu će biti održana i konferencija za novinare na kojoj će, osim ministarke Joksimović, govoriti predstavnici Evropske komisije i Bugarske kao države koja predsjedava Uniji. Joksimovićeva će se sastati sa ministrom inostranih poslova Luksemburga, Žanom Alsebornom. Srbija je u dosadašnjem procesu pristupanja otvorila 12 poglavlja, od kojih su dva privremeno zatvorena.
Nacionalna izborna komisija u Turskoj proglasila je aktuelnog turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana pobjednikom na predsjedničkim izborima, nakon što je osvojio apsolutnu većinu važećih glasova. Predsjedavajući Vrhovnog izbornog savjeta u Turskoj, Sadi Guven, izjavio je da je do sada prebrojano 97,7% glasova i da preostali glasovi neće uticati na konačan rezultat i pobjedu Erdogana. Novim izborima Erdogan je dobio nova izvršna ovlašćenja, javio je Associated Press. Guven je dodao da nezvanični rezultati parlamentarnih izbora pokazuju da je 5 političkih stranaka prešlo prag od 10% glasova koji su potrebni da stranka dobije mjesta u parlamentu. Stranke koje su prešle prag od 10% glasova su Stranka pravde i razvoja, Stranka narodnog pokreta, Narodna republikanska stranka, Narodna demokratska stranka i takozvana Dobra partija. Tursko tržište akcija i domaća valuta lira su zabilježili rast vrijednosti jer investitori vjeruju da će pobjeda Recepa Tayyipa Erdogana na predsjedničkim izborima donijeti političku stabilnost u toj zemlji. Turska će nastaviti da oslobađa teritorije u Siriji i da odlučnije djeluje protiv terorističkih organizacija, izjavio je Erdogan. Turske snage se od septembra prošle godine u Siriji bore protiv kurdskih militanata Narodne zaštitne jedinice, koju Ankara smatra terorističkom organizacijom u području sirijskog grada Afrin. Ankara i Washington su se saglasili oko plana za povlačenje kurdskih snaga iz Sirije, podsjeća Russia Today. Predsjednik Rusije Vladimir Putin čestitao je Recepu Tayyipu Erdoganu na reizboru na mjesto predsjednika Turske, saopštila je preslužba Kremlja. Šef Ruske države je naglasio da rezultati glasanja u punoj mjeri pokazuju veliki politički autoritet Erdogana i široku podršku politici koju on sprovodi u vezi sa rješavanjem aktuelnih socijalno-političkih zadataka koji stoje pred Turskom radi jačanja spoljno-političkih pozicija zemlje. Predsjednik Rusije je potvrdio spremnost za nastavak sadržajnog dijaloga na bilateralnoj, regionalnoj i međunarodnoj agendi, naglasivši da to nesumnjivo odgovara osnovnim interesima naroda Rusije i Turske. Dva jaka zemljotresa su pogodila Grčku, jedan je registrovan u moru, a drugi na 34 km udaljenosti od Soluna. Grčke vlasti su saopštile da je južni dio zemlje pogodio zemljotres magnitude 5,4, ali da nema izvještaja o povrijeđenim ili materijalnoj šteti. Epicentar tog potresa je 70 km jugozapadno od grada Kalamata na Peloponezu na dubini od 30 km. Drugi potres je snage 4,3 stepena na 34 km sjeveroistočno od Soluna na dubini od oko 5 km. Grčki mediji su prenijeli da su se osjetila još dva potresa snage 3,7 i 2,7 stepeni Richterove skale. Šumski požar bjesni nedaleko od San Franciska. Vatra je do sada uništila oko 31 kvadratni kilometar šuma. Najmanje 12 objekata je potpuno izgorjelo, a u opasnosti je još stotine njih, prenosi Associated Press. Lokalne vlasti naredile su hitnu evakuaciju za oko 3000 ljudi. Ponovo o domaćim temama. U opštini Istočno Novo Sarajevo u srijedu 27. juna biće otvorena manifestacija Principovi dani. Manifestacija u organizaciji opštine Istočno Novo Sarajevo počeće koncertom osnovne i srednje muzičke škole iz Istočnog Sarajeva i Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu koji će biti održan u parku Gavrilo Princip, saopšteno je danas iz ove lokalne zajednice. Drugog dana manifestacije biće položeno cvijeće na grob i spomenik Gavrilu Principu te održana Vidovdanska akademija. U okviru ove manifestacije biće održana i konferencija Beba u petak 29. juna u parku Gavrilo Princip. Manifestacija Principovi dani biće završena u subotu 30. juna projekcijom filma Bel Epoch, posljednji valcer u Sarajevu, u sali Kulturnog centra Istočno Novo Sarajevo. Na stadionu Bara u Sokocu u protekla 4 dana održan je memorijalni omladinski fudbalski turnir Srđan Tomić i Vladica Babović 2018, sportsko-rekreativna manifestacija kojom se njeguje uspomena i sjećanje na rano preminule igrače fudbalskog kluba Glasinac, Srđana Tomića, člana mlade reprezentacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske i Vladicu Babovića, fudbalskog čovjeka, trenera i golmana.
U njihovu čast omladinski fudbalski klub Glasinac 2011 i ove godine organizovao je fudbalsko nadmetanje, koje ove godine nosilo slogan On žive. Na turniru su učestvovala 24 kluba iz Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore. U 50 selekcija tokom 4 dana takmičilo se oko 650 dječaka uzrasta od 8 do 16 godina. Pa već je 7 godina kako se održava memorijalni turnir Srđan Tomić, a ove godine se održava memorijalni turnir Srđan Tomić i Vladica Babović, jer veliki čovjek, kako danas rekoše, sportista, golman, roditelj, suprug, sin, brat, Vladica je preminuo prije 10 mjeseci iznenada srčanog udara i njegovi suigrači, prijatelji kluba i sporta u Sokocu odlučili da se ovaj turnir sada preimenuje u turnir Srđan, memorialni turnir Srđan Tomić i Vladica Babović, i sigurno da je to jedna dobra inicijativa koja je dobila jednu opštu podršku sportske javnosti i ovdje, a i šire. I ovaj današnji turnir je upravo posvećen sjećanju i na njihov fudbalski rad i na njihovo djelo koje je životno bilo obilježeno u opštini Sokolac. Bili su dobri ljudi, dobri sportisti. Pa što da radim, impresivno je što kažu, bolje je posjećanje nego da pređe sve u zaborav. Ja sam kažem, ne znam kojim riječima ponavljam, da izlažem veliku zahvalnost svima kojima koji su došli danas i koji će doći, svih republika što je načelnik malo pre nabrojao, i zahvalio se isto svim sponzorima koji su učestvovali u pripremi i normalno finansijski ovoga turnira, kao i svim medijima. Podsjećamo da je turnir od ove godine uvršten u zvanični kalendar takmičenja Fudbalskog saveza Republike Srpske, što dokazuje da je iz godine u godinu sve bolji, a organizatori će nastaviti ovim tempom i trudit će se, kako kažu, da sljedeće godine budu još bolji domaćini. Fudbaleri Srbije pokazali su optimizam i rekli da mogu da naprave čudo u trećem kolu svjetskog prvenstva u Rusiji i savladaju selekciju Brazila. Na konferenciji za novinare popularni Orlovi su istakli da je tim spreman i uvjeren da će savladati Brazilce. Napadač Srbije Aleksandar Mitrović je priznao da ni 3 dana nakon meča sa Švajcarskom ne može da se pomiri sa činjenicom da glavni sudija Felix Brih nije dosudio penal za Srbiju, već kontrafaul. Prema njegovim riječima, otkad je u reprezentaciji, nikada nije bila toliko dobra atmosfera jer se osjeća podrška na svakom koraku. Utakmica trećeg kola E grupe između Srbije i Brazila igra se u srijedu od 20 časova na stadionu fudbalskog kluba Spartak u Moskvi. Dnevnik je završen. Na programu naše televizije od 20 časova možete pogledati emisiju Pravi ugao, u kojoj gostuju članovi Planinarskog društva Trebević. Ugodno veče. Junske penzije veće za 2,5%, odlučeno na posebnoj sjednici Vlade Republike Srpske. Boračka organizacija Republike Srpske obilježava 25 godina postojanja. Premijerka Cvijanović čestitala Savčiću 25. godišnicu borca. U Sarajevu pronađeno 5 migranata iz Iraka. Prve optužnice specijalnog suda za takozvanu OVK u septembru. Na predsjedničkim izborima u Turskoj ubjedljiva pobjeda Erdogana. Sutra oblačno sa kišom.